Sezona školskog sporta je počela, a u Zaječaru su se učenici srednjih škola takmičili u košarci i basketu 3x3. Ovo nije prvo takmičenje u ovoj godini, ali je izazvalo veliko interesovanje đaka. Po planu i programu Saveza za školski sport Republike Srbije, ovo je drugo takmičenje u ovoj školskoj godini. Održali smo stoni tenis. Nakon ovog takmičenja sleduje nam takmičenje u okružno. Pobednici sa okružnog takmičenja plasiraće se na međuokružno takmičenje i pobednici sa tih međuokružnih takmičenja stiču pravo učešća na olimpijske igre učenika Republike Srbije koje će biti održano 9. maja sledeće godine u Novom Sadu. Sada se takmiče sve srednje škole, ekonomsko-trgovinska škola, gimnazija, tehnička škola i medicinska škola Zaječar u obe konkurencije, muškoj i ženskoj, kako u košarci, tako i u basketu 3x3. U muškoj konkurenciji pobednici su učenici tehničke škole, dok su u ženskoj gimnazijelke osvojile prvo mesto. Oni su se plasirali na okružno takmičenje koje će se održati u Zaječaru 14. novembra.